ay. Ti mene zajebavaš. Daj sim. Daj sim, Isuse. Šumasto biće. Daj sim. To ljudi stavljaju. Kako to ljudi stave psima? A? Daj ti meni reći. Kako to ljudi stave? Čekaj. Čeknic. Posmatri. Ok, idemo opet. A daj. Kaj ne bih htjela da to stavimo? Kaj ne bih htjela da to stavimo? Ok. Daj, čao. Nina. A daj. Ne. Vraćaj se tu. Daj capu. Daj mi capu. Daj mi capu. Ma. Daj mi capu.